Podgorica će dobiti još jednu savremenu i funkcionalnu saobraćajnicu, a u pitanju je Vučedolska ulica od bulevara Stanka Dragojevića do Njegoševe. Sagovornica gradske Nevenka Radolović iz Agencije za izgradnju i razvoj ističe da je rok za završetak radova, koji će koštati 539.319 eura, 120 dana. Rekonstrukcija same saobraćajnice treba da uradi se na način tako da odgovara lokaciji koja se nalazi, da odgovara centru grada, treba da se dobije afirmacija lokacije i da se na neki način dobije estetski prihvatljiva saobraćajnica koja će biti na ponos glavnog grada, ali koja će služiti i svim građanima, odnosno učesnicima u saobraćaju. Rekonstrukcijom će biti obuhvaćeno 140 metara ulice koja obuhvata kolovozne i trotoarske površine. Kolovozna konstrukcija ima širinu 6 metara, kako je predviđeno urbanističko-tehničkim uslovima. Saobraćajnica će i dalje biti jednosmjerna, tako da je kolovoz podijeljen na saobraćajnu traku širine 3,5 metra i sa lijeve strane ovamo prema kućama imamo parking. Prostor širine 2,5 metra. Kapacitet parkinga je 20 parking mjesta. Građani ističu važnost Vučedolske ulice te se nadaju da će biti nalik onim evropskim. Mislim da će da uljepšava naš grad i generalno centar grada. Samo se nadam da će brzo da ga završe, iskreno što su ga krenuli pred sezon, što ne valja, što se uvijek radi kod nas. Znamo se ponekad i da ne rade ovdje rasvete, tako da trebalo je i davno još da se izgradi i da bude ljepše i ne znam, da bude više i zelenila. Da ako malo proširete, ulica bila stvarno uska i nikakva. I u ovom dijelu, evo vidite, samo jedna ta strana. Stvarno, centar grada je bilo užas za svakog vozača. Ni da se parkira, ni da se razmine. Nadležni poručuju da će funkcionalnost biti bolja te da će akcenat biti na pješacima. Sada imamo denivelisane površine namijenjene kretanju pješaka, a projektnim rješenjem uradit će se nivelacija i jedinstvena materijalizacija ovih površina sa ugradnjom taktilnih elemenata kao pomoć za kretanje slabovidim osobama. To će biti olakšanje značajno za naše sugrađane. Radolović dodaje da će se graditi urbani mobilijar, rasvjeta, zaštitni stubići te zamijeniti i česma koja je simbol centra grada.